Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulillahi Muhammed sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve sahbi ecmaîn. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Maksus selam za gledaoce Islam My Life televizije i za sve one koji su eto hvala Allahu Đelešanhu večeras našli se ovdje u gradu Novom Travniku, a i diljem bošnjačke dijaspore i diljem Dunjaluka. Zaista posebni selami iz grada Novog Travnika na dan 17. Ramazan, odnosno 4. juli. Zaista večeras je ova impozantna situacija u kojoj će, ako Bog da, večeras se na jednom platovu pored poslovnog centra Merkez Oil u Novom Travniku upriliči se podjela o nekoliko hiljada iftara, odnosno pripremljeno je negdje između 3.500 mogućnosti, odnosno iftara za naše goste. Nakon klanjanja akša namaza mi ćemo imati priliku, znači evo, da polako rijeka, postača rijeka vjernika polako se ulijeva u ovaj prostor na platovu pored Merkez Oila, i nama je zaista veliko zadovoljstvo da budemo na usluzi svim postačima, a pogotovo onima koje zaista nikad niko nije pozvao. Zato smo i pod sloganom ove današnje 20. po redu manifestacije rekli i izjavili da želimo da nam stignu, da nam dođu svi, ama baš svi, a pogotovo oni koje nikad niko nije pozvao ili zbog njihovog socijalnog statusa u društvu niko ne zove. Imat ćemo priliku večera, znači, da ugostimo populaciju i onih koji su u javnom političkom životu i oni koji su u vjerskom životu i onih koji su eto ovdje na ovom dunjaluku u ovom trenutku zadesili se da veličaju i hvale gospodara nebesa i zemlje i od njeg jednog jedinog oprost straže. A ja se još uvijek sjećam hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kome je prenio iskustva na Isra Mirađu, u kome kaže: vidio sam dženet i u dženetu mnogo siromaha. Pa molimo Allaha dželešanhu da večeras uz ove naše siromahe i uz ove naše bogate ljude, uz ove naše jake imanske i malo slabije imanske postače i uz ostale sve budemo, i da u inša Allah radi milosti milostivog zadobijemo put ka divnom mjestu dženet. Za sad toliko. Allah vam dao svaki hajr. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. من كان في محمد مختار لي كفة التوحيد والحق المبين في تحيات الوجود محمد. Vidiš da nisi bio u pravu. Da ne bi bio. Može on zoomirati odavde nekako. Imate li? Čekaj samo. Hajde.
aj sa mnom. Ima još jedan.